Slava Gospode, Krstu Tvome časnome. Neka vaskrsne Bog i neka se razveju neprijatelji njegovi i neka beže od lica njegova oni koji ga mrze. Neka iščeznu kao što iščezava dim, kao što se topi vosak na domaku ognja. Tako neka izginu đavoli pred licem onih koji ljube Boga i osenjuju se krsnim znakom i koji radosno govore: raduj se, prečasni i životvorni Krste Gospodnji, koji progoniš đavole silom raspetog na tebi Gospoda našeg Isusa Hrista, koji je sišao, upakao i satro silu đavolsku i koji nam je darovao tebe, krst svoj časni, za proganjanje svakog protivnika. O, prečasni i životvorni Krste Gospodnji, pomaži mi uvek sa svetom vladarkom, djevom bogorodicom i sa svima svetima za navek. Amin.